Po završetku 12. sednice Skupštine opštine Bogatić u prostorijama Srpske radikalne stranke održana je konferencija za medije povodom prelaska do sadašnjih odbornika Socijalističke partije Srbije Miroslava Dabića i Marice Nikolić u redove Srpske radikalne stranke. Na 12. sednici Skupštine opštine Bogatić, kao šef odborničke grupe Srpske radikalne stranke, podneo sam zahtev za dopunu, to jest dva člana nova odborničke grupe, Miroslava Dabića i Marice Nikolić, koji su danas pristupili našim redovima. I kao odbornička grupa i kao članovi Srpske radikalne stranke. Želim da im se zahvalim, da im poželim sreću, dobrodošlicu i nadam se da ćemo u budućem radu dobro i uspešno sarađivati za dobrobit stranke i građana opštine Bogatić. Hvala. To što ste čuli već od gospodina Ćimovića, mi smo napravili deklaraciju o saradnji. Oslanjajući se na podršku građana na prethodnim lokalnim izborima i imajući obavezu i želju da tu njihovu podršku uvek iznova opravdavamo i zaslužujemo, protiv političkih podela u opštini Bogatić, a sve u cilju sabiranja i okupljanja, što mislimo da je u interesu svih građana opštine Bogatić zarad ekonomskog razvoja opštine Bogatić, infrastrukturnih radova i ostalo. Mi smo formirali ovu odborničku grupu gde smo se složili oko nekih osnovnih principa, to je ekonomskog rasta opštine Bogatić, u vidu finansijske stabilnosti opštinskog budžeta, zatim borbe dalje za infrastrukturno ulaganje u opštinu Bogatić, kako bi iz opštinskog budžeta i uopšte iz drugih vidova finansiranja pomogli i doprinuli ulaganju u privredu, poljoprivredu i turizam. Zatim, druga tačka nam je bila podrška porodici, to je poboljšanje demografske slike koja je ne samo u opštini Bogatić, već u celoj Srbiji veoma loša, tako da ćemo se zalagati za pomoć bračnim parovima bez dece, brigu o mladima i stvaranju povoljne klime za njihov ostanak na teritoriji naše opštine, kao i pomoć našim najstarijim sugrađanima o kojima nema ko da brine. Treće je živo negovanje nacionalne kulture i tradicije našeg podneblja. Četvrto, to je razvoj opštine Bogatić u vidu da svi odbornici, pošto znajući kakav izborni zakon u opštini Bogatić i da mi nismo birani samo ispred svojih mesnih zajednica, to je da se ravnomerno ulažu sredstva u svih 14 mesnih zajednica u opštini Bogatić i da se opština ravnomerno razvija, poštujući zaštitu životne sredine, prirodne resurse i ravnomerno ulaganje, kao što sam rekao, u svih 14 mesnih zajednica. Tako da smo sve naše aktiviste i članove pozvali da poštuju ove principe i da nam se pridruže i pozvali same građane koji imaju neke svoje ideje da nam se pridruže, jer ćemo prihvatiti svaku dobar predlog. Toliko, hvala.